الله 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 الله. Vaš komentar na fetvu saudijskog muftije o dozvoli muža da pojede svoju ženu ili njen dio u slučaju gladi. Pazimo. Prije čovjek kada čuje nešto što mu je strano, nepoznato, ne treba odmah da reaguje emotivno. Ja emotivno sad reagujem, muftija izdao fetvu nekakvu, ja ću to sad emotivno analizirati i ja ću emotivno sa njim patos potrati. Možda ima stvari u šerijetu koje ti ne znaš, o kojima je ulema govorila. To je jedno. Druga stvar, kada čuješ da ima fetva od nekoga, trebaš je prvo provjeriti. Je li on tako rekao ili je rekao nešto što je neko razumio iz ti riječi ili možda eventualno nikako to nije rekao. Pa ne treba znači žuriti sa ovo što je rekao muftija, ovo se njemu pripisuje. Ovo je laž. To muftija nije kazao. Tu fetvu muftija nije izdao. Nego su to šitsko nečije tamo, nečije podvale kojima se pokušava obesnažiti, jel tako, i sama Saudijska Arabija i njena ulema i tako dalje. Tako da je to laž na muftiju, to muftija nikada nije kazao. U protivnom, oni koji kažu da je to muftija rekao bujrum, gdje je to muftija rekao? Danas se sve snima, sve se pazi i sve se gleda. Ti nam donesi da je to muftija rekao. Tako da to muftija nije rekao tu fetvu, koliko znam da je to šejh negirao, da to nije tako nešto kazao, da je to laž na njega. Pa ko kaže da je rekao, mora doći čime? Dokaz. A to je zato ne vjerujte. Zato internet je znači atomska bomba. Nuklearno oružje. Uđeš u njega i ne znaš kakav će. Sva šta se piše, sva šta se govori, sva šta se ljudima pripisuje. A od toga nema ništa. Možda čovjek nije pomislio u snu, nije u snu maštao da tako nešto kaže, a kamo li najavi. I onda se pripiše čovjeku i onda ljudi naravno, sad hajde vidimo muftija, kakav je muftija, daj da ga analiziramo. A da ne govorimo o tome da čovjek kaže, dobro, pogriješio jednoj fetvi, nećemo prihvatiti od njega njegovog greška, to je pogreška, ali je čovjek rekao drugi stotine hiljada fetvi dao koje su korisne muslimanima. To niko neće, jer danas se opravdanje ne traži nikome. Opravdanja nema. Znači, ne smiješ kazati, ne smiješ pogriješiti, nego uvijek moraš šta? Uvijek moraš biti u pravu. Tako da, fetva ova koja se pripisuje, znači muftiji, ona nije ispravna. Nije ispravna šta? Da je to muftija kazao. Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah, Allah.